Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Zaručuje se rab Boži Goran sa rabom Božim Slađanom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Zaručuje se rab Božim Slađana sa rabom Božim Goranom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Kome da će to? Ne stavim za neke bude. Skinjeti